U današnjem videu bavit ćemo se neobičnim rekordima fudbalskog kluba Partizan. Crno-beli iz Beograda imaju bogatu istoriju, mnogo zanimljivih činjenica koje čine jedinstvenim. Evo nekoliko neobičnih rekorda koje Partizan drži. Sigurno znate da je rekorder po broju odigranih utakmica za Partizan Saša Ilić, 835 utakmica. On je postigao i najviše golova u ligi, 126. Dok rekord po broju pogodaka u svim takmičenjima drži Stjepan Bobek sa 425 golova. Ali da li znate da je prvi gol u istoriji Partizana postigao Florijan Conja Mate 6. oktobra 1941. godine na utakmici protiv Zemuna. Najbrži gol za Partizan postigao Uroš Đurđević 11. decembra 2016. godine. Njemu je bilo potrebno svega 10 sekundi od sudijskog zvižduka kada zatrese mrežu golmana donjeg strema. Najmlađi strelac u istoriji kluba jeste Dušan Vlahović, koji se upisao na listu strelaca sa 16 godina, 2 meseca i 5 dana, dok je najstariji Saša Ilić, koji u trenutku kada je postigao gol imao 39 godina, 10 meseci i 6 dana. Ostali komentar, koji ti igrač najomiljeniji?